Još jedan pokušaj prenosa nadležnosti. Vlada Srpske odbacila je inicijativu Savjeta ministara za uspostavljanje Fonda za preduzetništvo i razvoj BiH. Poručuje, to je neustavno, a planirani način finansiranja fonda iz viška deviznih rezervi Centralne banke nezakonit. Od srpskih predstavnika u Sarajevu vlada traži da ne podrže inicijativu. U inicijativi stoji, osnivač fonda bila bi BiH, početni kapital obezbeđen od viška prihoda Centralne banke BiH. Potom osnovu na račun Ministarstva financija i Trezora BiH godišnje se uplati 30 miliona maraka. Formiranje takvog fonda protivno je Ustavu i zakonu, kategorični su u vladi. Podržavaju stav predsjednika Republike Milorada Dodika, koji još prije 4 mjeseca upozorio da se prema zakonu višak deviznih rezervi planiran za uspostavljanje novog BiH fonda ne može koristiti u te svrhe. Zato se od srpskih predstavnika u Sarajevu zahtjeva da spornu inicijativu ne prihvate. Ali kad imate takve predstavnike kakvi su navodno ovi naši, u navodnicima naši, onda možete svašta da očekujete. Ne možete ujutro da, navečer da legnete, da ne očekujete ujutro neko iznenađenje. Posebna opasnost krije se i u onome u što bi fond mogao prerasti. Osnivanje fonda predstavlja prvi korak ka uspostavljanju agencije za mala i srednje preduzeća na nivou BiH. Privrednici iz Srpske upozoravaju da na taj način ne bi mogli da utiču na sredstva koja bi se eventualno raspoređivala na nivou BiH. Pozivaju na oprez. Poznato je da na tom nivou vrlo često bude različiti manipulacija, tako da bi predložili kolegama i savjeta ministara i ostali koji odlučuju da se ne osnivaju institucije koje su daleko od previše daleko od Republike Srpske. Podsjećamo da su iz Republike Srpske predlagali da se Centralna banka BiH uredi kao dioničarsko društvo čiji bi vlasnici bili entiteti u onom omjeru koliko su sredstava uložili u osnivački ulog banke. U tom omjeru bi i raspolagali sa dobiti. Uspostavljanjem fonda iz viška rezervi Centralne banke entiteti na taj novac ne bi mogli računati.